Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje Sremska Mitrovica, u Sremskom okrugu je registrovano 23.667 nezaposlenih lica, od čega su 50,46% žene. Od starosnih kategorija najbrojnija je ona od 50 do 54 godine, a kategorija mladih do 30 godina čini 23,34% nezaposlenih u Sremu. Najveća nezaposlenost je u Sremskoj Mitrovici. 6.060, zatim Ruma 5.526, Stara Pazova 3.249, Inđija 2.943, Šid 3.239, a najmanji broj nezaposlenih imaju opštine Irig i Pećinci. Najveći broj novozaposlenih u julu tekuće godine je u Staroj Pazovi, a na evidenciji je prijavljeno 3.249 nezaposlenih lica, od kojih je najbrojnija kategorija između 50 i 59 godina. Smanjenje stope nezaposlenosti jedan je od prioriteta nove vlade Srbije, o čemu je govorio mandatar Aleksandar Vučić na posebnoj sednici Skupštine Srbije u izlaganju ekspozea. U oblasti radnog zakonodarstva u narednom periodu naveo je sledeće. Pod 1. Regulisati rad Agencija za privremeno zapošljavanje. Zakonskim regulisanjem rada preko Agencije za privremeno zapošljavanje, takozvani leasing radne snage, osnivanja i rada agencija potrebno je obezbediti odgovarajuću zaštitu i nivo prava zaposlenih koje agencije ustupaju poslodavcu korisniku u skladu sa međunarodnim standardima Međunarodne organizacije rada i propisima Evropske unije. Pod 2. Regulisati obavljanje poslova sezonskog karaktera, uvođenjem sistema vouchera u postupak ugovaranja sezonskih poslova i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja obrazovalo je radnu grupu za izradu nacrta zakona o voucherima za obavljanje sezonskih poslova u kojoj su imenovani predstavnici Privredne komore Srbije. 3. Unaprediti rešenje koje se odnose na organizacije zaposlenih i poslodavaca. 4. Nastaviti sa usklađivanjem regulative u oblasti radnog prava sa direktivama EU. Mandatar je najavio i usvajanje akcionog plana zapošljavanja za narednu godinu. Planirano je da se na godišnjem nivou priprema izveštaj o realizaciji nacionalnog akcionog plana za prethodnu godinu na osnovu analize efekata mera i u skladu sa rezultatima analize kao i sa potrebama tržišta rada kreiraće se nove mere koje će biti obuhvaćene akcionim planom zapošljavanja za narednu godinu. Usvajanje tog plana predviđeno u toku trećeg kvartala tekuće godine. U odnosu na isti period prošle godine u Sremskom okrugu je zabeležen pad stope nezaposlenosti. U odnosu na prethodni mesec beleži se blagi pad broja nezaposlenih lica za 0,84%, kao i pad od 7,92% u odnosu na jul 2015. godine. I na teritoriji cele Srbije stopa nezaposlenosti u prethodnom periodu opala je za 5,3%, a kako je rekao mandatar predstavljajući program nove vlade, cilj je najniža stopa nezaposlenosti u regionu ne veća od 3%.